Mesna zajednica Nova Pazova je organizovala tradicionalni prijem za najuspešnije učenike osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Čelnici mesne zajednice uručili su Vukovcima tablet računare, dok je đak generacije dobio na poklon laptop računar. Predsjednik Saveta mesne zajednice Željko Mađarević je izrazio zadovoljstvo što je iz godine u godinu sve veći broj uspešnih učenika u Novopazovačkoj školi, istakavši da će lokalna samouprava i u narednom periodu pružati podršku najboljim đacima. Od kad smo došli tu, evo već zadnje ove treća godina, neku tradiciju da ove naše učenike stvarno vrhunske, da ih nagradimo kao lokalna samouprava i ove godine smo spremili. I gledam da svake godine, znači isti je maltene broj, povećava se za jednog ili dva učenika i stvarno su fantastična deca. Evo ove godine smo im spremili jedan koncert, ova naša muzička grupa iz Nove Pazove, da je upriliči maturantima Nove Pazove jedno predivno veče i da bude jedno predivno druženje. I lokalna samouprava će se, znači zajedno sa njima, da nastavi ovo, kogod da bude u Novoj Pazovi, da ovu decu jednostavno ispratimo na pravi put, kao što škola, kao što učitelji, nastavnici rade, tako da i lokalna samouprava treba to da uradi. Zahvaljujući se na lepom prijemu i vrednim nagradama, direktor škole Strahinja Blagojević je istakao da je ova generacija, u kojoj je bilo 176 učenika osmih razreda, bila jedna od uspešnijih. 57 učenika je osmogodišnje školovanje završilo sa odličnim uspehom, a prestižno priznanje u osmogodišnjem obrazovanju, diplomu Vuk Karadžić, ponelo je 14 učenika. Sportistkinja generacije je Nađa Kešelj, a za đaka generacije izabran je Dejan Kovačević, jedan od najboljih učenika Staropazovačke opštine u posljednjih 10 godina, koji je, pored Vukove, nosilac čak 8 posebnih diploma. Za me najdraže takmičenje je bilo republičko takmičenje iz geografije u 7. razredu koje je bilo održano u Požarevcu. Tad sam bio treći, što je za me bio sam srećan, neočekivano je bilo i mislim da je to moj najveći uspeh u osnovnoj školi. Ono što moramo da konstatujemo da si ti bio čak na 6 republičkih takmičenja. Kakve utiske nosiš sa ovih takmičenja? Pa jeste, ja sam bio 2 puta na republičkim takmičenjima iz istorije u Aranđelovcu i Krupnju, 2 puta na republičkim takmičenjima iz geografije u Požarevcu i Beogradu, iz fizike u Beogradu i iz matematike u Jagodini. I žao mi je što nisam više republički diploma osvojio, bilo je lepo, nekad sam imao smeštaj, a nekad smo išli sa Starom Pazovom. Možda je tako čak i bolje da se mi združimo, da mi što idemo na takmičenjima, da budemo zajedno. Ti si danas dobio čak 8 posebnih diploma. Da li možeš da nam kažeš iz kojih sve predmeta si dobio posebne diplome? Tako je, dobio sam iz matematike, fizike, istorije, geografije, srpskog jezika, biologije i hemije. I informatike, to je za takmičenje Dabar koje je bilo ove godine održano. Nakon svečanog prijema, na platou ispred kulturno-poslovnog centra upriličena je maturantska žurka. Novopazovačke učenike zabavljao je lokalni bend Amigosi Akustik.